U Vranju se organizuje dvodnevna obuka o pravu na slobodan pristup informacijama od javnog značaja i pravu na zaštitu podataka o ličnosti, koju organizuje Kancelarija Poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Republike Srbije. Cilj obuke je da građani i zaposleni u organima vlasti, civilnom sektoru, medijima i različitim organizacijama i institucijama steknu nova, odnosno nadograde postojeća znanja o pravu na slobodan pristup informacijama od javnog značaja, pravu na zaštitu podataka o ličnosti, kao i da se upoznaju sa radom institucije Poverenika za informacije od javnog značaja. Učesnici će tokom obuke biti u prilici da razgovaraju sa eminentnim stručnjacima iz ove oblasti, kao i sa zaposlenima u službi Poverenika i da se kroz praktične primere upoznaju sa primenom ovih zakona. U toku je javni poziv Uprave za agrarna plaćanja i Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura za 2018. godinu. Rok za konkurisanje je 17. septembar ove godine. Jedan od uslova za podnošenje dokumentacije je da kandidati koji konkurišu imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Pravo da konkurišu imaju fizička lica, preduzetnici, privredna društva, srednje poljoprivredne škole i zemljoradničke zadruge. Radovi na sanaciji muzej kuće Bore Stankovića iz zgrade Selamluka u Vranju privode se kraju. Firma Balkan koja izvodi radove povećala je broj radnika kako bi se ispoštovala dinamika radova, kaže Saša Stamenković, direktor Narodnog muzeja. Zgrada Selamluka u kojoj je smešten muzej potiče iz 1760. godine, pa je označaja da se tokom radova zadrži autentičnost, ali i spreči dalje propadanje ovog objekta. Novčana sredstva za rekonstrukciju u iznosu od 10 miliona dinara obezbeđena su preko projekta Gradovi u fokusu, koje je grad Vranje dobio od Ministarstva kulture. City Games Karavan danas stiže u Vranje. Nesvakidašnje igre, mnogo adrenalina, timski rad i nezaboravno druženje očekuju svakog ko se bude našao na bazenu sportske hale od 19:30. City Games su međunarodni sportsko-zabavni projekat organizovan kao serija takmičenja između ekipa predstavnika evropskih gradova. Pravila su takva da takmičari ne moraju biti profesionalni sportisti, bitan je timski duh i želja za dobrom zabavom. Tim se sastoji od 6 članova, od kojih dvoje moraju biti ženskog pola. Učešće je besplatno. Prijave se obavljaju preko službene web stranice www.city-games.com, a pozvani su svi sportisti, rekreativci i ljubitelji sporta da uzmu učešće u ovom međunarodnom sportsko-zabavnom projektu. Pobednik iz Srbije predstavljaće našu zemlju na međunarodnom finalu u Luksemburgu 2020. godine. Vreme promenljivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 14 do 18, najviša dnevna od 24 do 28 stepeni Celzijusovih.